Dobar dan. Pratite Hroniku radio televizije Gradiška. Nakon što su tvrdnje predsjednika Udruženja mljekara Vladimira Usorca da je ispaljivanje protivgradnih raketa uzrok suše u Republici Srpskoj izazvale brojne reakcije i demant iz protivgradne preventive, na ovakve izjave Usorca osvrnuo se i ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Srpske Boris Pašalić, govoreći u jutarnjem programu Radio Televizije Republike Srpske. Pašalić je istakao da je zadovoljan radom protivgradne preventive jer je njihovim blagovremenim dejstvovanjem sprečena veća šteta na usjevima. Tako da mi imamo trenutno problem sa manjkom padavina, ali definitivno razlog tome nije protivgradna preventiva. Upravo su protivgradna preventiva, a pratili su, nadam se, vaši gledalci, je uradila sjajan posao ove godine. Mi smo prošle godine, u 21. godini, dejstvovali sa nekih 630 raketa, ove godine sa preko 1400 i svugdje u okruženju smo imali strašne posljedice od olujnog nevremena i grada, ne samo po poljoprivredu, nego i vezano za oštećenje imovine, automobila, crepova. Toga nismo imali ovdje u Republici Srpskoj, isključivo zahvaljujući dejstvovanju protivgradne preventive. U najavi Hronike izdvajamo. Sve više investitora zainteresovano za ulaganje na području Gradiške. U Gradiškoj biblioteci uspješno završena razmjena udžbenika. Ribolovci i kulinari iz Gašnice organizovali druženje za prijatelje iz Drinića. Rogojski zlatni kotlić okupio oko 1000 posjetilaca. Povoljan geostrateški položaj, granica sa Evropskom unijom, aktivnosti koje je radila gradska uprava na uspostavljanju jednokancelarijskog poslovanja i izgradnji infrastrukture najvažniji su razlozi zbog kojih investitori za svoje ulaganje biraju upravo Gradišku. Gradonačelnik Zoran Adžić ističe da je u trenutno veoma teškim uslovima nastoje da obezbijede povoljne uslove za privredna ulaganja. Grad Gradiška je odabrao stručnog konsultanta koji će u narednom periodu raditi na uspostavljanju slobodne ekonomske zone kod Novog mosta i carinskog terminala u Čatrnji. Gradonačelnik Gradiške Zoran Adžić nada se da će pristupna saobraćajnica sa hrvatske strane, ali i sve ostale procedure biti završene u najkraćem mogućem roku. Istakao je da će uspostavljanjem saobraćaja preko Novog mosta i slobodne ekonomske zone biti otvorene nove mogućnosti za razvoj Gradiške. Gradiška je ulazna vrata i Republike Srpske i Bosne i Hercegovine i tu smo na nekih, ja da kažem slobodno, 100 km od Zagrebačkog aerodroma, 200 km od Beogradskog aerodroma, na samom autoputu Beograd-Zagreb, tako da zaista ta prostor, tih 400 hektara gradskog građevinskog zemljišta znači puno u tom pravcu, ali tu je neophodno prvo pronaći strateške partnere da bi se moglo krenuti u jednu ozbiljnu realizaciju. Naš cilj je da prvo postavimo formalno pravne preduslove da se definišu ti svi elementi koji trebaju da se to zaista na jedan zdrav način postavlja i diže kao slobodna ekonomska zona koja će imati perspektivu. Do uspostavljanja slobodne ekonomske zone nastavljaju se aktivnosti na stvaranju povoljnih uslova za privredna ulaganja. U privrednoj zoni u Novoj Topoli svoje pogone izgradit će 6 novih kompanija, od kojih su 2 iz Austrije i 1 iz Njemačke. Dalje smo otvorili za strateškog partnera koji treba da dođe ovdje i dali bi zaista po najpovoljnijim uslovima lokaciju da kompaniji koja bi željela da otkupljuje i prerađuje poljoprivredne proizvode. Zaista se trudimo, vodimo računa o jednom ravnomjernom razvoju, situacija teška, idealno vrijeme nije, ali moram da se zahvalim zaista i gradiškim privrednicima koji su i u ovim teškim vremenima, prije svega prvo teškim vremenima izazvanim pandemijom virusa korona, pa onda sad evo i ovom svjetskom hiperinflacijom uspijevaju da održe svoje proizvodne procese, odnosno svoje nivoe proizvodnje, ali s druge strane da proširuju svoje kapacitete, što pokazuje da smo u periodu od 2019. evo do danas povećali broj zaposlenih za 2500, zaista 2500, i da je Gradiška prvi put prešla 11500 zaposlenih od 1990. godine. To sigurno pokazuje da Gradiška ima perspektivu, da ima šansu za jedan veliki privredni razvoj. Gradonačelnik Adžić je dodao da je opredjeljenje gradske uprave da radi na razvoju cijelog područja Gradiške te izgradnjom putne i druge infrastrukture stvara preduslove za dalji privredni razvoj. U Narodnoj biblioteci Gradiška i ove godine od 15. juna do 15. avgusta organizovana je razmjena udžbenika za učenike osnovnih škola. Kroz ovu aktivnost od podnesenih 105 prijava, biblioteka je obezbijedila udžbenike za 80 učenika.
Osmi i deveti razredi su veoma deficitni, znači mnogo manje udžbenika za osmi i deveti razred je donešeno u biblioteku, ne znam iz kojih razloga, inače je deveti razred uvijek bio kritičan, sad se to jednostavno dešava i sa osmim razredom, tako da imamo zaista nedostatak udžbenika za osmi razred, što nismo ranije godine imali, tako da je malo manji broj udžbenika s kojima smo mogli da prosto zadovoljimo učenike i da se izvrši ta razmjena. Znači najviše razmjene je odrađeno u šestom i sedmom razredu, to je nekako praksa bila i za svaku prethodnu godinu, najviše šesti i sedmi, s tim da opet kažem, prošli godina smo i osmi razred uspješno mogli da obavimo, ali ove godine nešto se dešava i sa udžbenicima za osmi razred, zaista ne znam zašto je toga manje, tako da u suštini opet broj od nekih 80 učenika za naš grad mislim da je zadovoljavajući i mislim da je to nešto što možemo smatrati stvarno uspjehom, jer kako sam već rekla, to radimo već godinama, roditelji su nam veoma zahvalni, nama je to ustaljena praksa tokom ljeta, znači imamo procedure, znači imamo svesku koju upisujemo, insistiramo da učenici budu članovi biblioteke, s tim da velika većina tih učenika koji učestvuju u razmjeni jesu već članovi biblioteke, što je lijepo, ali opet s druge strane ima i onaj dio, svake godine onaj dio učenika koji se iz tog razloga učlane u biblioteku, onda samim tim postanu članovi, počinju više da čitaju i također je veoma bitno da mi tokom ljeta imamo veliku cirkulaciju roditelja i učenika u samom prostoru biblioteke, tako da onda kod njih se javi i neka druga interesovanja, ponekad poprate i najavu za neko dešavanje u biblioteci, pa prisustvuju i nekoj promociji knjiga, što je lijepo, a znači povod bude dolazak povodom razmjene udžbenika. Mještani Gašnice kod Gradiške i Drinića, male opštine na zapadu Republike Srpske, iskovali su veliko prijateljstvo. Oni se obostrano posjećuju, a ovog vikenda domaćini su bili ribolovci i kulinari iz Gašnice. Upoznali su se na takmičenju u pripremi ribolovačkog kotlića u Miskoj glavi kod Prijedora. Gurmani, lovci, ribolovci i ljubitelji prirode iz Drinića prvo su ugostili grupu iz Gašnice. Time su učvrstili prijateljstvo. Ovog vikenda Driničane su ugostili u Gašnici, u jedinstvenom ambijentu pored Save. Pa eto, ima jedna brvnara, ima tako pecara da se može nešto ispeći, imaju kotić i roštilj, svašta nešto, pa ko voli nek izvoli. Pa ovo je neka moja ideja i san koji sam ja sanjao od djetinjstva i taj san sam sad dosanjao i hoću da i drugi ljudi uživaju u tom mom sanu i u tom mom. Ja ovdje pripremam fiš paprikaš, a oni su za uzvrat meni donijeli janje. Oni meni peku janje, ja njima kuvam fiš paprikaš. U ekipi iz Drinića bio je i načelnik ove opštine Drago Kovačević. On je pohvalio ova druženja jer ona učvršćuju saradnju dvije sredine. Ovdje sam prvi put, osjećaj je fenomenalan, krajolik, predio, priroda, ovi ljudi ovdje, to mi sve odiše nekom pitominom, zaista nisam vjerovao da je to tako kada su mi drugari pričali. Inače, Dragan je dolazio kod nas na Kotlićijadu i družio se sa našim ljudima, ovom ekipom iz šumskog gazdinstva. Tu smo se i upoznali na toj Kotlićijadi, pozvao nas je ovdje, obećao sam da ću doći, ispoštovali smo to i nadam se da će biti ovdje i sljedeće godine. Zaista je lijepo. To je naše neko uzajamno prijateljstvo koje je krenulo prije neke 3 godine iz Minske glave, gdje smo zajedno bili gosti na jednoj kotlićijadi i onda smo tu razmijenili kontakt. Oni su došli prvi put kod nas, mi ih ovako ugostili sa ribljim specijalitetima, a evo ove godine sad već to je prešlo u tradiciju, već te neke 3-4 godine uzastopno kako se obilazimo i tako da smo nastavili i ove godine po starom, sa istim društvom, čak i u proširenom sastavu, ali druženje kod nas na rijeci Savi. Ovi susreti, kazali su nam domaćini i njihovi gosti, bitno doprinose zbližavanju dvije sredine, upoznavanju, saradnji i zajedničkim nastupima u različitim društvenim aktivnostima. Prvu Rogoljsku kotlićijadu, Rogoljski zlatni kotlić u organizaciji Udruženja građana Jezero i lovačke sekcije Rogolji Lovačkog društva Lijevče iz Nove Topole u predivnom ambijentu jezera Rogolji proteklog vikenda posjetilo je preko 1000 posjetilaca.
U pripremi lovačkog kotlića takmičile su se 22 ekipe, uglavnom lovačkih sekcija udruženja iz Gradiške, Laktaša i Prijedora. Svaka ekipa je osim standardnih sastojaka mesa divljači imala i pokoj tajni sastojak, koji, kako kažu, daje pobjednički okus njihovoj čorbi. Dok su neke ekipe forsirale pikantan okus, druge su maksimalnu pažnju posvetili boji pripremljene čorbe. Tajna, sve se može reći, uvijek jedan sastojak ima više koji se ne kaže. Da, tako je u svemu, znači, da li se pravila kobasa ili čorba, tajna ima uvijek neka. Sve može se reći, ali jedan sastojak ili dva su tajna. Eto. Stavno idemo tim tempom i malo usavršavamo sami ljutinu i ostalo, ništa drugo. I dobijamo tu, što je najvažnija u tom kotliću, boju. Boja čokolade i mislim da će i danas biti dobar kotlić. Ne moramo biti uopšte ni u jednoj medalji, ali je važno učestvovati, važno je družiti na ovako prelijepom mjestu kao što je ovdje danas u Rogoljima organizovano. Veliku pažnju posjetilaca izazvali su lovci sekcije Minska glava lovačkog udruženja Ljubija, koji su više godina osvajali prva mjesta na Zdravo Festu u Gradišci. Dolazi iz Gradiške negdje cirka do 10 ekipa, najviše na u Republici Srpskoj. I mi se trudimo da dođemo svim ovim ljudima, tu i ekipa njih sa područja Gradiške, da uličemo njihovo druženje i to uzajemno prijateljstvo koje traje i nadamo se da će i dalje trajati. Gastronomski užitak posjetiocima je upotpunio predivni ambijent jezera koje je izniklo iz nekada napuštenog majdana. Sava Vasiljević se prisjeća početaka na uređenju od prije 15 godina. Pravili smo akcije. Polako, sa nas 10 je to prešlo nadalje. Napravili su ovu kućicu, taj kućica dva puta još proširivana, napravita je posle pecana, evo sad ima i kuhinja i soba za spavanje i svašta nešto. Šta mi je drago? Drago mi je da smo mi postigli i uradili dosta. Jer ja imam običaj reći, kad smo mi prošli, ta staza nije zarasla. Ta se staza za duplo proširila. Udruženje Jezero i Lovačko društvo Lijevče imaju već izrađene planove za izgradnju sportsko-rekreativnog centra na obalama jezera. Očekuju da kotlićijada postane tradicionalna manifestacija. Ostaće do tada zapisano da je na prvoj kotlićijadi najbolju lovačku čorbu napravila ekipa iz Kruškika, a njima uz rame su bili domaćini iz ekipe Rogoljski kobasičari i članovi ekipe Politarci, čija čorba je osvojila bronzani kotlić. U okviru drugog kola prve lige Republike Srpske, fudbaleri Gradiške Kozare odigrali su neriješeno 1-1 u gostima protiv favorizovane Zvijezde 09 i Etno sela Stanišić. U narednom kolu u srijedu 17. avgusta Kozara u Gradišti dočekuje Podrinje iz Janje. Utakmica drugog kola druge lige između Bska i Dubrava u Banja Luci odgođena je na zahtjev banjalučkog tima, dok je ekipa Jedinstva u Žeravici savladala Borac iz Šamca rezultatom 5:1. Jedinstvo i Žeravice na domaćem terenu sa 5 pogodaka u mreži ispratila je vrlo dobru ekipu Borca i Šamca. Mrežu gostiju već u četvrtom minutu načeo je Filip Plavanjac. 5 minuta kasnije na semaforu je bilo 2:0, a strelac je bio Lazar Nišić. Kada su domaći navijači pomislili da ekipu Žeravice čeka lak zadatak, gosti su u 28. minutu golom Dujmušića smanjili vodstvo domaćih. Međutim, sve neizvjesnosti je u zadnjim minutama prvog poluvremena otklonio Srđan Knežević trećim golom u mreži Borca. U drugom poluvremenu Jedinstvo je rutinski utakmicu privelo kraju sa još 2 gola u mreži gostujućeg golmana Marijana Maslića. Prvo u 83. minutu Đorđe Nišić pogađa za 4:1, da bi 4 minute kasnije u listu strijelaca ponovo se upisao Lazar Nišić i postavio konačnih 5:1 za Jedinstvo, koje je poslije 2 odigrana kola sa maksimalnih 6 osvojenih bodova zauzima lidersku poziciju na drugoligaškom zapadu. Startovalo je i takmičenje regionalne fudbalske lige. Novajlija u ligi Sloga Dipo rezultatom 1:0 pobjedila je na gostovanju u Dragočaju ekipu Polet Krajišnik. Lijevče u Novoj Topoli savladalo je Slogu iz Saničana rezultatom 5:1, a 3 boda na startu sezone upisala je ekipa 13 Kojevki iz Grbavaca.
Na otvaranju sezone u regionalnoj ligi Grupa Zapad, ekipa 13 Kojevki domaći meč je igrala u Dubravama zbog lošeg uslova na travnjaku na stadionu Gajevi u Grbavcima. Međutim, to im nije smetalo da do vrha napune mrežu ekipe Mladosti iz Kotor Varoši. Goleada je počela u 18. minutu golom Igora Šargića. Na 2:0 povisio se Žan Ružičić u 23. minutu, da bi isti igrač u samom finišu poluvremena postigao i drugi gol. U nastavku ekipa Grbavaca pojačava ritam. U 52. minutu Siniša Radoja povećava na 4:0. Ulazak Danila Raškovića u 57. minutu umjesto Stanka Marjanovića donosi novi ritam i efikasni napad. Rašković pogađa u 63. minutu za 5:0. Alen Semanić u 71. minutu pogađa za 6:0, da bi se isti igrač 8 minuta kasnije ponovo upisao u listu strijelaca. Do kraja utakmice još dva gola u mreži gostiju koji su doputovali na meč sa svega 11 igrača. Prvu u 84. minutu Aleksandar Mahidanac postiže 8. gol, da bi u samom finišu meča poslije centar šuta Raškovića loptu u vlastitu mrežu postao Daniel Trifković. Poslije meča trener ekipe 13 Kojevki Igor Miljević nije krio zadovoljstvo efikasnom igrom i pristupom igri svojih izabranika. Naravno, jesmo zadovoljni rezultatom i tako, ali igrom pogotovo, igra je naravno što je mnogo bitnije u ovom momentu. Kad uzmem obzir kako su pripreme išle, kako se ekipa skupljala i kako su momci dolazili, odazivali se generalno i na treninge, i time mogu biti zadovoljni poslije vrijeme pogotovo. Međutim, naravno, ne treba zaboraviti da je protivnička ekipa danas svakako došla, što se kaže, jedva na broju, tako da je i tu jedan veliki respekt za njih, jedno poštovanje za njih. Međutim, mi s druge strane ne želimo da gledamo ko stoji ispred nas, nego šta mi to možemo da uradimo u svakom momentu. Danas smo dali taj svoj neki maksimum i sigurno da nam je drago da su i navijači zadovoljni. A mi naravno imamo tu još posla. Ekipu 13 Kojevki u narednom kolu očekuje jedan od derbi mečeva u Banja Luci protiv ekipe Naprijeda. Za kraj hronike vremenska prognoza. Sutra se u Gradišci očekuje sunčano vrijeme, mjestimično uz malu oblačnost. Jutarnja temperatura bit će oko 16, a maksimalna dnevna do 32 stepena Celzijusova. To bi bilo sve za ovo izdanje hronike. Hvala vam na pažnji.